Dragi učenici, dobrodošli na sat hrvatskoga jezika. Na današnjem satu učit ćete o atributnoj rečenici. Za početak promotrite fotografiju. Što je prikazano na fotografiji? Koje boje prevladavaju na fotografiji? Gdje se nalazi ovo jezero? Po čemu je ono posebno? Vjerujem da je većina vas prepoznala crveno jezero koje se nalazi u neposrednoj blizini grada Imotskoga. Upravo zanimljivosti o ovome jezeru danas će nam pomoći da naučimo što je atributna rečenica. Što ćete danas naučiti? Prvo ćete ponoviti što je atribut. Zatim ćete naučiti kako prepoznati atributnu rečenicu. Preoblikovat ćete atributnu rečenicu u jednostavnu rečenicu s izrečenim atributom. Preoblikovat ćete atribut iz jednostavne rečenice u zavisno složenu atributnu rečenicu. I naučit ćete kada treba pisati zarez u atributnoj rečenici. Pa krenimo. Prvo ponovimo što je atribut. Promotrite sljedeću rečenicu. Crveno jezero nalazi se u blizini Imotskoga. Odredite rečenične dijelove u ovoj rečenici. Koji prvi rečenični dio trebamo pronaći u rečenici? Naravno, trebamo pronaći glavni rečenični dio, a to je predikat. Što je predikat u ovoj rečenici? Predikat je nalazi se. Provjerimo je li u ovoj rečenici izrečen subjekt. Na koje pitanje subjekt odgovara? Tko ili što se nalazi? Nalazi se jezero. Uz ovaj subjekt jezero dodana je riječ crveno. Što je crveno po vrsti riječi? Crveno je pridjev. Taj pridjev pobliže označuje imenicu jezero i govori nam koje je boje to jezero. Koju službu u rečenici ima pridjev kada dopunjuje imenicu? Pridjev, kad dopunjuje imenicu, ima službu pridjevnoga atributa. U ovoj rečenici trebamo još odrediti službu dijela rečenice u blizini Imotskoga. Postavimo si pitanje na koje odgovara taj rečenični dio. Crveno jezero nalazi se, gdje se nalazi? U blizini Imotskoga. Koji rečenični dio odgovara na pitanje gdje? Naravno, odgovara priložna oznaka mjesta. Unutar ove priložne oznake mjesta imamo jednu dopunu imenici. Riječ je o imenici Imotskoga. Ta vlastita imenica Imotskoga pobliže dopunjuje imenicu blizina. Govori nam u blizini čega Imotskoga. Koju službu u rečenici ima imenica koja dopunjuje drugu imenicu, a dolazi iza nje? Takva imenica ima službu imeničkog atributa. Dakle, ponovimo, atribut je rečenični dio koji dopunjuje imenicu u rečenici i pobliže ju označuje. Dvije su vrste atributa. Pridjevni atribut, koji može biti izrečen pridjevom, brojem i zamjenicom, te imenički atribut koji se izriče imenicom. Zapamtimo, imenički atribut uvijek se nalazi iza imenice koju dopunjuje. Pogledajmo kako ćemo prepoznati atributnu rečenicu. Promotrimo sljedeću rečenicu. O crvenome jezeru postoji legenda koja je zanimljiva. Dokažimo da je rečenica složena. Kako ćemo to učiniti? Učinit ćemo tako da pronađemo predikate u toj rečenici. Koji su predikati u toj rečenici? Predikati su postoji, je zanimljiva. S obzirom na to da je u ovoj rečenici su dva predikata, takva rečenica je složena rečenica i sastoji se od dviju surečenica. Okomitom crtom sada ćemo označiti granicu među tim surečenicama. Granica je ispred vezničke riječi koja
a koja je po vrsti riječi odnosna zamjenica koja u ovome primjeru ima vezničku službu. Sljedeći korak jest određivanje koja je surečenica glavna, a koja zavisna. O Crvenome jezeru postoji legenda jest glavna rečenica, odnosno surečenica, zato što može stajati samostalno i u njoj ne uočavamo vezničku riječ, a surečenica koja je zanimljiva jest zavisna jer ne može stajati samostalno i na njezinu početku nalazi se veznička riječ koja. Postavimo si pitanje na koje odgovara zavisna surečenica koja je zanimljiva. O Crvenome jezeru postoji legenda. Kakva legenda? Zanimljiva legenda, znači koja je zanimljiva. Kao što smo mogli vidjeti u ovome pitanju, cijela se zavisna surečenica odnosi na jednu riječ iz glavne surečenice. Riječ je o imenici legenda. Dakle, cijela zavisna surečenica opisuje legendu. Takva zavisna rečenica naziva se atributna rečenica. Većina atributnih rečenica može se preoblikovati u jednostavnu rečenicu s izrečenim atributom. Pokušajmo ovu rečenicu o Crvenome jezeru postoji legenda koja je zanimljiva preoblikovati u jednostavnu rečenicu. Ta rečenica preoblikovana u jednostavnu rečenicu glasi: o Crvenome jezeru postoji zanimljiva legenda. Dokažimo da je rečenica jednostavna. Koliko predikata mora imati? Mora imati jedan predikat. To je u ovoj rečenici glagol postoji. Mi smo cijelu zavisnu surečenicu koja je zanimljiva saželi u jednu riječ, u jedan pridjev zanimljiva i taj pridjev u ovoj rečenici ima službu pridjevskog atributa. To je pridjevski atribut koji se odnosi na imenicu legenda. Dakle, atributna rečenica jest zavisno složena rečenica koja se uvrštava u glavnu surečenicu na mjesto atributa uz imensku riječ. Zapamtimo, atributna surečenica dopunjuje samo jednu imensku riječ iz glavne surečenice, a ne predikat. Promotrimo još jedanput, cijela zavisna surečenica koja je zanimljiva odnosi se samo na imenicu legenda. Nju opisuje. Kakva je legenda? Uvijek ćete se u pitanju uz riječ, uz upitnu riječ moći postaviti tu imensku riječ na koju se odnosi ta atributna surečenica. Slijedi prvi zadatak za vas. Pokušajte preoblikovati atributnu surečenicu u jednostavnu rečenicu s izrečenim atributom. Rečenica glasi: nastalo je urušavanjem podzemnih šupljina koje su bile ispunjene vodom. Riješite prvo rečenicu, nemojte preskakati korake. Neka vam prvi korak bude podcrtavanje predikata, drugi korak odvajanje surečenica, treći korak zaokružite vezničku riječ, četvrtom koraku odredite koja je surečenica glavna, koja je zavisna, u petom koraku postavite si pitanje na koje zavisna surečenica odgovara i tada sažmite tu složenu rečenicu u jednostavno s izrečenim predikatom. Na ovome dijelu sada zaustavite video predavanje i riješite zadatak. Provjerimo jeste li točno riješili zadatak. U ovoj rečenici predikati su nastalo je, su bile ispunjene vodom. Granica između surečenica jest ispred odnosne zamjenice koja ima vezničku ulogu. Zavisna surečenica je koje su bile ispunjene vodom, a glavna surečenica nastalo je urušavanjem podzemnih šupljina. Zavisna surečenica koje su bile ispunjene vodom odgovara na pitanje koji, znači nastalo je urušavanjem podzemnih šupljina, koji šupljina. I mi smo sada trebali
odnosno vi ste trebali cijelu zavisnu surečenicu koje su bile ispunjene vodom preoblikovati u atribut ili atributni skup, a znamo da atributni skup čini atribut sa svojim dopunama. Ako ste dobili kao odgovor rečenicu nastalo je urušavanjem podzemnih šupljina ispunjenih vodom, tada ste točno riješili zadatak. Provjerimo što je atribut u ovoj jednostavnoj rečenici. U koji ste atribut preoblikovali zavisnu surečenicu koje su bile ispunjene vodom. U ovoj jednostavnoj rečenici predikat je nastalo je, a atributni skup u koji ste preoblikovali zavisno složenu atributnu surečenicu jest ispunjen vodom. Zapamtimo, preoblikom zavisne atributne surečenice u jednostavnu dobijemo atribut ili atributni skup. Riješite sljedeći zadatak. Preoblikujte označeni atribut iz jednostavne rečenice u zavisno složenu atributnu rečenicu. Rečenica glasi: crveno jezero ima neistraženo dno. Trebate atribut neistraženo preoblikovati u zavisnu atributnu rečenicu. Zaustavite na ovome dijelu video predavanje i riješite zadatak. Provjerimo kako ste riješili zadatak. Neistraženo je atribut koji opisuje imenicu dno. Znači, to je atribut koji se odnosi na imenicu dno. Taj atribut trebamo prepričati u zavisnu surečenicu. Kako? Prvo moramo dobiti glavnu surečenicu. Glavna surečenica je cijeli dio jednostavne rečenice koji ne trebamo preoblikovati, a to je ovo što nam je crno zapisano: crveno jezero ima dno. Zatim trebamo odabrati vezničku riječ kojom ćemo povezati glavnu i zavisnu surečenicu. Već smo uočili na prethodnom primjeru da često atributne surečenice povezujemo odnosnom zamjenicom koji ili kakav ili čiji. Dakle, pokušajmo: crveno jezero ima dno koje, i sada trebamo neistraženo preoblikovati u zavisno složenu surečenicu u kojoj ćemo imati predikat. Kako neistraženo možemo prepričati, a da dobijemo predikat? Možemo prepričati tako da dobijemo imenski predikat je neistraženo. I vaša atributna rečenica je trebala glasiti: crveno jezero ima dno koje je neistraženo. Provjerimo jesmo li dobili složenu rečenicu. Predikati su ima, je neistraženo. Granica je ispred odnosne zamjenice koje. Cijela zavisna surečenica koja je neistraženo odnosi se na imenicu dno, jer cijela zavisna surečenica odgovara na pitanje: crveno jezero ima kakvo dno? Dno koje je neistraženo. Znači kakvo ili koje dno ima crveno jezero. Dakle, dobili smo atributnu rečenicu. Zapamtit ćemo također da najčešće vezničke riječi u atributnoj rečenici jesu odnosne zamjenice: koji, čiji, kakav, kolik i što. Pogledajmo u kojim ćemo slučajevima pisati zarez u atributnoj rečenici, a u kojima ga nećemo pisati. Promotrite rečenicu. Ime mu dolazi od stijena na rubu jezera koje su crvene boje. Podcrtajmo predikate. Dolazi su crvene boje. Granica među surečenicama je ispred odnosne zamjenice koje. Promotrimo koja je surečenica glavna, a koja je zavisna. Prva surečenica je glavna, ime mu dolazi od stijena na rubu jezera, a druga zavisna koje su crvene boje. U kakvom su poretku ove dvije surečenice? Kako nazivamo poredak surečenica kada je na prvome mjestu glavna surečenica, a na drugome zavisna? Takav poredak nazivamo uobičajeni poredak surečenica. Piše li se zarez u uobičajenom poretku surečenica? U pravilu se zarez u tim slučajevima ne piše. Promotrimo sljedeću rečenicu. Legenda o dvorima koji su propali u zemlju govori o nastanku crvenoga jezera.
Pronađimo predikate u ovoj rečenici. Predikati su propali, govori. Označimo okomitom crtom granice među surečenicama. Prva granica je ispred odnosne zamjenice koji, a druga ispred glagola govori. Kojom smo vezničkom riječju povezali ove surečenice? Povezali smo odnosnom zamjenicom koji. Od kojih se surečenica sastoji ova složena rečenica? Koja je prva surečenica? Prva surečenica jest legenda o dvorima govori o nastanku Crvenoga jezera. I to je glavna surečenica. Što se dogodilo s ovom glavnom surečenicom? Nju smo razdvojili na dva dijela umetnutom rečenicom, odnosno zavisnom surečenicom koji su propali u zemlju. Pa stoga imamo ovakvu shemu zavisno složene rečenice. Legenda o dvorima je dakle prvi dio glavne surečenice koji su propali u zemlju, zavisna surečenica, i govori o nastanku Crvenoga jezera jest drugi dio glavne surečenice. Kako nazivamo ovakav poredak surečenica? Nazivamo umetnuta surečenica. I kada imamo primjer umetnute surečenice, tada ćemo najčešće pisati zarez. Najčešće ćemo u tim situacijama umetnutu surečenicu od glavne surečenice odvojiti zarezima. Dakle, legenda o dvorima, zarez, koji su propali u zemlju, zarez, govori o nastanku Crvenoga jezera. Zapamtit ćemo, ako je atributna rečenica u uobičajenom poretku, tada zarez nećemo pisati. Ako je atributna rečenica, ako su u atributnoj rečenici imamo umetnutu rečenicu, znači ako je poredak su rečenica umetnuta rečenica, tada ćemo zarez pisati. Još nešto trebamo napomenuti, a to je da atributna rečenica rijetko kad dolazi u inverziji. Sada slijede zadaci za vas. Riješite zadatke. U prvom zadatku preoblikujte označeni atribut iz jednostavne rečenice u zavisno složenu atributnu rečenicu. Rečenica glasi: mislila sam čitav dan na toga plavokosog dječaka. U drugom zadatku preoblikujte zavisno složenu atributnu rečenicu u jednostavnu rečenicu s izrečenim atributom. Rečenica glasi: gleda u zidove koji su bijele boje. I u trećem zadatku odredite vrstu zavisno složene rečenice. Trebate odrediti je li rečenica predikatna, subjektna, objektna ili atributna. Budite pažljivi prilikom rješavanja ovog zadatka. Rješavajte svaku rečenicu korak po korak kako biste došli do rješenja. Sretno s rješavanjem zadataka. Pozdrav do našeg sljedećeg susreta.